Danas je održana 70. sednica gradskog veća na kojoj je razmatrano 20 tačaka. Većnici su se izjasnili o pravilniku o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u istorijskom arhivu 31. januar, kao i o zahtevu poljoprivredne škole Stevan Sinđelić za ustupanje zemljišta bez nadoknade. Razmatrane su i žalbe pojedinih poreskih obveznika na rešenje odeljenja za budžet i finansije, kao i na rešenje Centra za socijalni rad u Vranju. Na snagu danas stupa novi zakon koji ima za cilj da spreči partnersko nasilje kao i druge vidove seksualnog nasilja i uznemiravanja u kući, na poslu, na ulici. Zbog nepristojnih ponuda iza zatvorenih vrata, za dobacivanje i praćenje na ulici, uznemiravanje pozivima, zatrpavanje porukama na društvenim mrežama, od danas se može krivično odgovarati. Javno preduzeće Vodovod Vranje, kao upravljač opštinskih i nekategorisanih puteva na teritoriji grada Vranja, obaveštava sve vozače da je odlukom saobraćajne inspekcije grada Vranja ograničen saobraćaj na opštinskom putu broj 8, Zlatokopratae. Saobraćaj na relaciji puta preko brane Aleksandrovačkog jezera ograničava se na vozila čija ukupna masa ne prelazi 3,5 tone. Navedena deonica će biti kontrolisana od strane saobraćajne policije, a vozači koji saobraćaju na putu prema Rataju moći će da koriste alternativne puteve. U petak u kafiću Slatke priče sa početkom 18 časova održat će se dobrotvorno veče za Miljanu Risti Stanković iz Vranja, obolelu od akutne mijeloblastne leukemije. Organizatori humanitarne večeri su Omladinska škola fudbalskog kluba Dinamo i Veseli Kolačić. U petak u galeriji Narodnog univerziteta biće otvorena izložba radova Nikole Stojmenovića, polaznika likovne radionice. Početak je zakazan za 19 sati. Thank you.